Ministarstvo unutrašnjih poslova je 24. marta raspisalo konkurs za upis 1400 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku za stručno osposobljavanje za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika. Obuka će se sprovoditi u Centru za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici. 23 policijska službenika po aktualnom konkursu biće primljeni na rad u policijsku upravu u Kraljevu. Od čega po strukturi bi to izgledalo 15 policijskih službenika opšte nadležnosti, 5 policijskih službenika saobraćajne policije i novost je 3 policijska službenika policije za rad u zajednici, što ranije nije bio slučaj i što je, da kažemo, prvi put da se ove godine u Ministarstvu unutrašnjih poslova sprovodi konkurs za prijem i sprovešće se prvi put obuka za jedno novo zanimanje u okviru policijske službe. Pravo učešća na konkursu ima kandidat koji ispunjava sledeće uslove. Prvi i osnovni uslov je da je državljanin Republike Srbije. Drugi uslov je da lice ima prijavljeno prebivalište na području Republike Srbije, odnosno u toku konkursa mora da ima prijavljeno prebivalište na području policijske uprave za koju konkuriše. Što znači da mora da do 7.4. dok traje konkurs, lice koje bude konkurisalo mora da ima prijavljeno prebivalište na području policijske uprave Kraljevo, odnosno opština Raška, Vrnjačka Banja i grad Kraljevo. Lica sa Kosova i Metohije mogu također konkurisati na ovaj konkurs, pod uslovom da imaju prebivalište na teritoriji Kraljeva poslednjih godinu dana. Što se tiče starosnih uslova, bitno je da lice ne može da bude mlađe od 18 godina, ni starije od 24 godine. To bi značilo da sva lica koja su rođena posle 7.4.1997. godine, ispunjavaju uslove za prijem u Centar za osnovnu policijsku obuku, pod uslovom naravno da nisu mlađe od 18 godina. Ako su u pitanju svršeni studenti Kriminalističko-policijske akademije, kod njih je ova starosna granica pomerena i oni mogu da imaju do navršenih 27 godina. Neophodno je da osoba ima završeno srednje obrazovanje i vaspitanje u četvorogodišnjem trajenju, a mogu konkurisati i lica koje se nalaze na završnoj četvrtoj godini školovanja. Neophodno je da osoba poseduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije. Osim navedenih uslova, opštih uslova koje sam vam naveo, potrebno je da lice ispunjavaju i određene kriterijume koji se tiču zdravstvene, psihološke i fizičke sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova, koja se odnosi na status ovlašćenih službenih lica. Sam postupak izbora kandidata sastoji se iz nekoliko faza. Svaka faza je eliminacionog karaktera. Samo kandidat koji uspešno odgovori na sve faze može biti primljen na obuku. Prvi je opšti lekarski pregled, kvalifikacioni ispit i specijalistički lekarski pregled. Što se tiče opšteg lekarskog pregleda i ovog specijalističkog lekarskog pregleda, oni će se obavljati u Beogradu, u Zavodu za zdravstvenu zaštitu zdravlja radnika Ministarstva unutrašnjih poslova, dok se kvalifikacioni ispit sastoji opet iz 4 dela i svaki eliminacionog karaktera, kao što sam rekao. Prvi deo je provera osnovne jezičke kulture i pravopisa srpskog jezika, drugi je provera psihološkog statusa, treći je provera bazičko-motornih kompetencija i četvrti je intervju. Lica koje budu primljena u Centar za osnovnu policijsku obuku i sa uspehom istu završe, dužna su da provedu 5 godina na radu u Ministarstvu unutrašnjih poslova.